10 časova 47 minuta, slušate šetnju prvog programa Radio Beograda. Sada najavljujemo fudbalsku utakmicu amaterskih timova Kraljevine Srbije i Kraljevine Rumunije, koja će se održati 9. juna na stadionu Bask u Beogradu. Utakmica je humanitarnog karaktera i sva sredstva koje se prikupe biće upućena dečjoj klinici u Tiršovoj ulici. Na vezi je predsjednik udruženja Kraljevine Srbije Mario Majstorović. Mario, dobar dan. Dobar dan, poštovanje Milana. Recite mi, kako će izgledati ova nesvakidašnja, kako ste najavili, humanitarna fudbalska utakmica? Naime, 8. juna 1922. godine u Beogradu je odigrana prva utakmica u istoriji između Kraljevine HS i Kraljevine Rumunije, što je također bila prva međunarodna utakmica Rumunije u istoriji, a odigrana je u čast venčanja kralja Aleksandra i princeze Marije od Rumunije, potonje omiljene srpske kraljice. Mladenci su prisustvovali toj utakmici i iz svih razloga utakmica se odigrava na stadionu Bask, najstarije klubu u Srbiji, čiji je prvi počasni predsjednik i član bio kralj Aleksandar, a igramo za dečju kliniku u Tiršovoj, čija je ktitorka kraljica Marija. Ovo je drugi put da organizujemo ovu utakmicu. Prošle godine na 95. godišnjicu igrali smo u Temišvaru i ta utakmica je naišla na odličan prijem kod rumunske javnosti. Cilj je da podižemo značaj ovog događaja iz godine u godinu i da na 100. godišnjicu 2022. naše reprezentacije odigraju u Beogradu utakmicu u čast ovog događaja. Želimo da na ovaj način promovišemo humanost i najlepše vrednosti i trenutke koji spajaju naša dva naroda, koji su kroz cijelu svoju istoriju gajili samo prijateljski i dobrosusedske odnose. Ono što je interesantno, igraćemo u dresovima iz tog perioda, to jest onim koji su građani imali prilike da vide u seriji Montevideo. Utakmici će prisustvovati mnoge javne ličnosti, diplomatski kor, kao i kraljevske porodice obe zemlje. Također interesantan detalj je da će Dragoslav Šekularac, legenda našeg fudbala i nacionalnog tima, biti šef stručnog štaba Kraljevine Srbije. On je rođen u Kraljevini, tako da smo i o tom detalju vodili računa. Svakako interesantan događaj koji ne treba propustiti. Hvala vam puno. Za Radio Beograd 1 govorio je predsjednik udruženja Kraljevine Srbije Mario Majstorović.